fenomen turbo folka ne počinje naravno od 90-ih kad je taj pojam izmišljen, odnosno izmislio ga Rambo Amadeus, nego ima svoju pretpovijest. Pretpovijest je kodirana negdje tamo u 50. 60. godine, a čini mi se da je prvi album koji možemo strpati u turbo folk zapravo napravila umjetnica pod imenom Mica Trofrtaljka, koja je napravila album pod naslovom Ide cura preko sela 16% nevesela, što je odredilo žanrovsku ideju turbo folka. Međutim, s druge strane moramo shvatiti da je turbo folk, odnosno mogli bi reći narodnjaci, nastalo tijekom 50. i 60. pod utjecajem strašne industrializacije koja se događala tog doba u Jugoslaviji i velikim pritiskom iz ruralnih sredina prema urbanim sredinama, što je naravno zahtijevalo određenu kulturnu, pa samim time i muzičku prilagodbu novom kontekstu. E, tu se rađaju narodnjaci i tu počinje cijeli taj umjetnički pravac, mogli bi to nazvati. S time da, za razliku od današnjeg turbofolka, tadašnji narodnjaci su mahom stasali na svadbama, seljačkim zabavama, zabavama u vatrogasnim domovima i tek kasnije polako utirali put tom žanru. Turbofolk, međutim, danas više je proizvod jedne manifestacije, onog što inače zovemo world musicom, a kod nas je to izvitoperilo u neki oblik kalemljenja te narodne, koja je također bila, i to se izvalo novo komponovana, narodna glazba, dakle kalemljenja na nekakve dance i ponekad čak i elektronske ritmove, pa je od toga nastao zapravo turbo folk. Sve u svemu, fenomen je zanimljiv stoga što tijekom 60. godina, kad po prvi puta ulazi takozvana urbana pop glazba i rock glazba u bivšu Jugoslaviju, odmah nastaje određeni prelom između onih koji slušaju narodnjake i onih koji slušaju rock. Tako da je do 80. kasne 80. godine vrlo jasna bila podjela između te dvije skupine. Čak bi se moglo reći da je jedna definirala drugu i da su zapravo narodnjaci na neki način upravo zbog toga što se željelo biti kontra tog melosa bio upisan u rock glazbu 80-ih, no nakon 90-ih povlačenjem iz javnog života, zapravo iz medija, tih narodnjaka i pokušavanje, dakle, formiranja nekakvog novog hrvatskog kulturnog identiteta, oni su počeli jačati u jednoj underground poziciji, prvo na rubovima velikih gradova, da bi danas zapravo već polako imali svoje klubove i u samim centrima gradova. No ono što razlikuje turbo folk i one narodnjake od prije 90-ih, jedna je temeljna točka, a to je da danas više ne postoji ta temeljno razlikovanje onih koji slušaju narodnjake i onih koji ne slušaju narodnjake, te se prema tome nekako ni ne formiraju, osim možda nekih specifičnih ili vrlo specifičnih skupina. Naime, narodnjake manje više slušaju sve populacije, sve generacije, neovisno o tome od kud dolaze i kako. To je zapravo fenomen koji možemo eventualno objasniti time da narodnjaci nisu dio popularne kulture kao što su možda bili nekad, odnosno dio te radničke ili nove radničke populacije, već je postala na neki način glazba bogataša. I to ju temeljito razlikuje od drugih forma popularne kulture. Prema tome, kod nje se ne osjeća nikakav odnos prema vlasti, kod nje nema nikakve kritike, kod nje nema cijelog onog inventara koji prati kontrakulturne i subkulturne pokrete. Zato bi turbo folk mogli danas definirati zapravo kao neku vrst glazbe nove elite. I ta glazba nove elite načelno je underground. I to je doista fenomen koji mislim da se ne zatječe nigdje drugdje u Europi nego samo kod nas. Prema tome, turbo folk danas ima svoju nekakvu melos vezu sa onim narodnjacima nekad, međutim potpuno je promijenio društvenu ulogu. Koje će to fenomene izazvati u drugim vrstama glazbe, tek se ostaje vidjeti, s obzirom da i dalje funkcioniraju klubski, da i dalje funkcioniraju kao nekakav elitni underground, da i dalje zapravo privlače svoju publiku kroz obećanje cijelog onog inventara koji ga prati.
Dakle, preuzeti ulogu slušatelja i konzumenta turbo folka na neki način je pokušaj pripadanja jednoj underground eliti koja raspolaže sa mnogo novaca, koja raspolaže sa mnogo žena i koja raspolaže sa dobrim automobilima. Dakle, kad govorimo o jednom od važnijih izvođača turbo folka hrvatskog podrijetla, to je u svakom slučaju Vuco. Vuco je jedan vrlo zanimljiv fenomen. On doista, ko što i kaže, jest doveo turbo folk u Hrvatsku. Mislim, nije ga doveo u ovu underground poziciju, nego on je doista dobivao i termine u emisijama. Dakle, na neki način on je snimao i spotove. I izgleda da je on doista uspio taj melos uhvatiti na način da bude, hajmo reći, prijemčljiv i državnoj televiziji i komercijalnim televizijama u Hrvatskoj. Dakle, on parazitira na jednoj zanimljivoj ideji također te narodnjačke spontanosti, tog jednog idealizacije tog narodnog života bez prevelikih ideja o tome kako se treba civilizirano ponašati. Međutim, ono što je kod njega meni osobno izuzetno zanimljivo je da je Vuco od sebe uspio napraviti medijsku pojavu. Dakle, nema Vuce, postoji samo Vuco kao medijska pojava i što je on na neki način svojim ekstravagantnim ponašanjem uspio zadobiti više medijskog prostora nego zapravo samom glazbom. Ne? Jednako tako bi mogli neku paralelu povući između Vuce i Thompsona. Zašto? Zato što izlaze iz istog melosa. Dakle, međutim, ono što su njih dvojica uspjeli jest da su onu podjelu koja je u Hrvatskoj postojala, koju još dan danas lagano osjećamo kao, dakle, ognjištarsku i neognjištarsku kulturu, gena kamenih ili ne gena kamenih i slično, uspjeli transformirati u nešto što ja osobno zovem heavy metal nacional. Dakle, umjesto da su otišli na dance matrice, pravog turbofolka, oni su se pomakli prema čvršćim gitarskim rifovima i pokušali, dakle, urbanizirati taj dinarski ritam. Međutim, kad su jednom počeli činiti taj spoj, taj spoj je neminovno dovodio cijeli kulturni kompleks sa sobom i danas su, nažalost, ostali dosta stegnuti ideologijom. Thompson, naravno, nešto više, Vuco ipak nešto manje, je dakle igrao na taj nacionalni sentiment. Ne? Jedini zapravo jedna pojava na našoj sceni koja bi doista mogla biti turbo folk jest Kolonija sa pravim dance matricama, s tim da je kod Kolonije ta dance matrica prevladavajuća, pa se sam melos malo gubi. Prema tome, ona je na neki način, cijeli taj band Kolonije je na neki način umiven turbo folk za naše scenske potrebe.